Strategija razvoja općine Lukovac kao ključni dokument i osnova za izradu detaljnih planova i programa razvoja naše općine u 2019. godini realizirana je u velikom procentu od preko 71%. Krovni strateško-planski dokument u 2019. godini prvi puta se počeo implementirati konkretnim projektima, što je privremena komisija za praćenje strategije ocijenila pozitivno. Jedan od benefita koji je proistekao zapravo iz same strategije i iz rada komisije jeste prvi projekat šetalište koje je urađeno u gradskoj zoni, ali i niz drugih projekata koji su u skladu sa strategijom razvoja, a koji su podržani i od strane onih koji su zapravo općinu Lukovac i uveli u ovaj kompletan proces, a to je projekat ILDP, odnosno Združeno vlade Švicarske i UNDP. Izgradnja gradske pješačke zone je nama svojevrsna nagrada za ovaj izrađeni usvojen dokument. Međutim, evo mi smo krajem 2020. godine aplicirali na javni poziv UNDP-a i Ministarstva financija Federacije BiH, gdje smo dobili određena novčana sredstva za realizaciju projekta unapređenja kvaliteta zdravstvenih usluga na području općine Lukovac, nabavka dijagnostičke opreme za javnu zdravstvenu ustanovu Dom zdravlja. Mi smo se opredijelili za nabavku dva ultrazvučna aparata. U 2019. godini započeta je implementacija svih planiranih 56 projekata. 52 su djelimično izvršena, od kojih je za 36 u velikoj mjeri ispunjen plan za izvještajnu 2019. godinu. 4 planirana projekta su u potpunosti završena, a to su formiranje Ureda turističke zajednice općine Lukovac, prijem novih radnika u službu civilne zaštite vatrogasaca, izrada projekata za uređenje vodotoka Ugar i Turija. Procenat realizacije projekata u izvještajnoj godini je dobar, prije svega uslijed pronalaženja vanjskih izvora finansiranja za velike infrastrukturne projekte spremne za realizaciju. Značajan je podatak da je oko 80% financijskih sredstava usmjerenih na realizaciju projekata pribavljeno iz vanjskih izvora, dok su sredstva iz budžeta općine realizovane u procentu od 19,50%. Ukupna vrijednost implementiranih projekata je preko 15,5 miliona maraka, što je 71,07% realizacije u odnosu na projektovani financijski okvir za 2019. Realizacijom ovih ključnih prioriteta općina Lukovac je radila na unapređenju poslovnog ambijenta, promociji opštine za razvoj biznisa i stvaranju preduslova za razvoj postojeće poslovne zone, te uspostavljanje nove poslovne zone Lukovac Zapad, unapređenju poslovne klime i brže i efikasnije pružanje usluga potencijalnim investitorima. Uveliko će doprinijeti izradi i usvajanju regulacionog plana Centar 1 i 2. Kada je u pitanju planiranje budžeta općine Lukovac, komisija insistirala da u prednosti i dalje budu projekti planirani strategijom razvoja općine Lukovac za period 2019. 2027. godina.